Prosječna zarada bruto u aprilu 2024. godine u Crnoj Gori iznosila je 1036 eura, dok je prosječna zarada bez poreza i doprinosa neto iznosila 828 eura. Prosječna neto zarada u aprilu 2024. godine u odnosu na mart 2024. godine zabilježila je rast od 0,4%, dok je prosječna neto zarada u aprilu 2024. u odnosu na isti mjesec prethodne godine zabilježila rast od 5,3%. Ako se ima u vidu da su potrošačke cijene u aprilu 2024. godine u odnosu na mart 2024. zabilježile rast od 0,1%, proizilazi da su realne zarade za isti period zabilježile rast od 0,3%. Prosječna zarada bruto izračunava se tako što se ukupno isplaćena masa zarada u mjesecu dijeli sa brojem zaposlenih na koje se odnose izvršene isplate. Zaradu bez poreza i doprinosa neto čini zarada bruto umanjena za poreze i doprinose na teret zaposlenog. Indeks realne prosječne zarade bez poreza i doprinosa neto predstavlja odnos između indeksa nominalne prosječne zarade bez poreza i doprinosa neto i indeksa potrošačkih cijena.